Ja sam Marko Milovanović, imam 26 godina, po zanimanju sam diplomirani ekonomista, trenutno pohađam I master studije na Univerzitetu Istočno Sarajevo. Hobi mi je pisanje poezije. U Srebrenici mi se najviše dopada to neko poprilično bogato istorijsko nasljeđe I duh ljudi je potpuno inspirativan. Pa u Srebrenici mi se ne sviđa institucionalizowana propagandna politika. Pa definitivno protekcionizam bi trebao da se na neke minimalne granice svede. U svakom normalnom okruženju donosioci odluka bi trebali da budu oni koji su najbliži izvršavanju posla koji se tiče tih odluka koje treba da se donesu. Naravno, učešće mladih bi trebalo definitivno da bude povećano. Pa prva odluka bi bila ukidanje protekcionizma. I naravno, jedna potpuno zdrava kulturna politika koja bi se ticala naravno razvoja omladine u Srebrenici. Pa želim jednu slobodnu građansku Bosnu I Hercegovinu bez pogleda u neku prošlost I napokon da počne da funkcioniše ali ne na osnovu konflikta.